Stanovništvo pograničnih opština Crne Gore i Srbije moći će da prelazi državnu granicu na 21. mjestu van službeno otvorenih prelaza, saopšteno je iz MUP-a Crne Gore. Sporazumom o pograničnom saobraćaju koji su ranije potpisali ministri unutrašnjih poslova Crne Gore i Srbije, odnosi se na stanovništvo u pograničnim opštinama Crne Gore, Pljevlja, Bijelo Polje, Petnica i Rožaje i Srbije, Priboj, Sjenica, Tutin i Novi Pazar. Pograničnim područjem koje uključuje opštine u Crnoj Gori, kako su objasnili u MUP-u, obuhvaćeno je 131 naselja, u Srbiji 113 naselja. Sporazumom je definisano i 21 mjesto za prelaženje državne granice van službeno otvorenih graničnih prelaza, koja su u potpunosti usaglašena od granične policije Crne Gore i Srbije. Iz MUP-a Crne Gore su naveli da je posebna pažnja posvećena regulisanju režima pograničnog saobraćaja kako bi se stanovništvu nastanjenom u pograničnom području obe države olakšalo kretanje i prelaženje zajedničke državne granice u nameri da razviju i unapređuju privrednu, obrazovnu, zdravstvenu, socijalnu, kulturnu, sportsku i druge vidove saradnje. Stanovništvu pograničnog područja obe državne granične policije Crne Gore i Srbije izdavaće pograničnu propusnicu sa tačno navedenim mjestom na koje mogu prelaziti državnu granicu. Granične policije Crne Gore i Srbije kontrolisaće prelaske državne granice u skladu sa zaključenim sporazumom i svaka eventualna zloupotreba podrazumeva oduzimanje pogranične propusnice, pa ovakav način prelaska ne predstavlja opasnost za preduzimanje nezakonitih aktivnosti na granici, ističu u crnogorskom MUP-u.